Akcija Humanitarni ponedeljak uspešno se organizuje već 10 godina na štrandu. Ove sezone pomoć je sakupljena za 15 novosadžana kojima je bilo potrebno lečenje. Sigurna sam da smo u velikoj meri pomogli da im se olakšaju zdravstveni problemi. Preko 1.600.000 dinara ukupno je prikupljeno kroz ovu ovaj, akciju ovog leta, a sigurna sam da su kroz ove akcije i veliki broj posetilaca koji se susreo sa tim kutijama i sa imenima pojedinaca... Ovaj, nekoga postakle i da nađe drugi način da pomogne ovaj našim e, sugrađanima tako da ovaj možemo reći da ćemo sa ovom akcijom nastaviti i u narednoj kupališnoj sezoni i da će to nastaviti da bude tradicija. Na štrandu sledi period mirovanja vegetacije i nastavljaju se radovi na održavanju zelenila. Predviđeno je da se podižu travnjaci na mestima gde su oštećeni, postavljaju vetrozaštitne ograde na plaži i da se popravlja mobilijer. Jesenja sadnja počinje širom grada polako se i sve ove površine na kojima će biti posađene pripremaju za sadnju, tako da ovi jesenji dani jesu ove vreme za sadnju. Ne samo cvijeće očekuje nas realizacija velikog broja projekata koja finansira Gradska uprava zaštitu životne sredine. Ona podrazumeva novu sadnju drveće. Posle 15. novembra ulazimo u ovaj realizaciju projekta gde će na 27 lokacija u gradu biti posađeno 288 staba na različitih vrsta. To će biti sadnice koje su odrasle i već, da kažemo, formirane, tako da će u, na onim mestima gde smo ostali bez tabala tokom prošlogodišnjih oluja popuniti tada, tako kažemo, prazna mesta na više lokacije u gradu. Tokom ovog leta Štrand je bio mesto brojnih manifestacija. Održan je Invictus turnir, Dani Dunava sa vodama Vojvodine, Dunavska regata, a na obnovljenim košarkaškim terenima turnir u basketu 3 na 3. Štrand je u septembru bio domaćin Crvenom krstu koji je na prostoru plaže održao državno takmičenje u pružanju prve pomoći.